Ukoliko stranke okupljene oko trojke budu uspjeli zvanično dogovoriti vlast u Bosni i Hercegovini, a samim tim i u federaciji, a na temelju saglašenog sporazuma o zajedničkom djelovanju, novi potencijalni federalni premijer mogao bi prema našim saznanjima biti predsjednik Naroda i pravde Almedin Konaković. No, sada je sve na Domu naroda. Sada je faza izbora u kantonalnim skupštinama delegata u Dom naroda parlamenta federacije. Tek kada vidimo ko ima zapravo 11, može se desiti da u jednom klubu obje strane imaju 11. Jer ako vi imate 12, druga strana 11, i vi i oni mogu predložiti potpredsjednika ili predsjednika federacije. Po brojevima bi mi trebali imati 11. Opozicione stranke u federaciji poručuju da imaju najstabilniji i najveći koalicijni kapacitet za formiranje vlade na svim nivoima, no postavlja se pitanje koliko je ta koalicija koju čini 8 stranaka zaista stabilna, budući da su dva člana stranke PDA, koja je jedna od potpisnica tog sporazuma, formirala većinu Tuzlanskom kantonu sa SDA. Jesu li već počeli problemi unutar ove koalicije? Ta vijest da je navodno formirana neka koalicija sa liderskom pozicijom SDA u Tuzlanskom kantonu, ja mislim da je važna vijest koju treba da čuju policijske i tužilačke institucije Bosne i Hercegovine, da se pozabave modelom i načinom na koji je dogovorena ta koalicija. U toku izborne kampanje ti ljudi su cijelo vrijeme napadali i bili protiv politike koju je provodila SDA na tom kantonu, da bi praktično za 24 sata promijenili svoje mišljenje. HDZ Bosni i Hercegovine će ići u vlast samo sa onim strankama koje će htjeti usaglasiti program u naredne 4 godine. Taj program će sadržavati svakako izmjene izbornog zakona koje su ranih godina i mjeseci bile predmet sporenja i uzrok neformiranja federalne vlade. Također, jedan od mogućih uslova HDZ-a Bosni i Hercegovine bit će i imenovanje direktora FUP-a, koji je bio i jedan od uzroka političke krize u federaciji. Iz SDA su jasni, u pregovore će zvati stranke probosanske orijentacije, te su naglasili da ih je nemoguće isključiti iz pregovora. Čini mi se da će biti dvije grupacije stranaka koje imaju približan broj mandata u zastupničkom domu, negdje čak 50-50, ja bih rekao. I onda je osnova bilo kako izabrati predstavnike Doma naroda Bošnjaka, ko će imati tu većinu, jer to onda pomalo graniči s ovim pojmom legitimnog predstavljanja, jer onaj ko bude imao većinu od 23 na entitetskoj razini, imat će većinu i na državnoj razini, odnosno razini BiH, kada je pitanje Dom naroda. Potrebno je da se stvori jedan probosanski blok, a mi kao stranka, odnosno stranka demokratske akcije, kao najjača politička opcija, upravo ima i odgovornost da pozove sve da se pridruže tom jednom zajedničkom probosanskom bloku. Postoje određeni razgovori. Jedno je jasno, ukoliko, a vjerovatno i hoće, ostati uslovi dobro znani od ranijih godina, onda bi slika federalne vlade mogla ostati ista barem još izvjestan period. No vidjet ćemo ko će popustiti i zarad čega. Imamo li uopšte razloga da vjerujemo u suprotno?